U Haškom tribunalu suđenje Radovanu Karadžiću danas je poslije iskaza svjedoka optužbe Francisa Roya Thomasa prekinuto. Proces će biti nastavljen 27. septembra kako bi odbrana mogla da prouči obimnu dokumentaciju dobijenu od tužilaca. U nastavku današnjeg Karadžićevog unakrsnog ispitivanja svjedoka majora Francisa Roya Thomasa, koji je bio vojni posmatrač 93. i 94. godine u Sarajevu, Karadžić je svjedoka pitao o položajima armije Bosne i Hercegovine, njihovom ljudstvu i naoružanju. Svjedok je odgovorio kako je znao da armija Bosne i Hercegovine ima artiljeriju u gradu, ali da je nisu koristili. Vi smatrate da su oni to tamo držali, a da nije dejstvovalo to? Mi sigurno nismo uočili ispaljivanje vatre iz tenkova, niti smo prijavljivali da je toga bilo. Karadžić je majora Thomasa okarakterisao i kao ambicioznog svjedoka tužilaštva, na kojem se zasniva gotovo cijela optužnica za područje Sarajeva. Stoga je istakao kako mu za ovog svjedoka treba sedmica dana umjesto nekoliko sati. Moramo tražiti da ponovo dođe i da se svaki od ovih paragrafa objektivizira. Nakon što je Karadžić završio sa ispitivanjem, tužilaštvo imalo nekoliko dodatnih pitanja, među kojima je i snajperski incident u kojem je ubijen stariji čovjek. Svjedok je pojasnio kako nisu mogli saznati koja je strana odgovorna. A jedini motiv koji smo mogli da pripišemo ovom incidentu, pošto taj čovjek svakako nije izgledao kao borac, bio je da je on ubijen samo da bi CNN to zabeležio za svoju emisiju. Pošto se to desilo u 2 sata popodne, znali smo da bi to stiglo u Ameriku na vreme za glavne vesti CNN-a u 6 popodne. Suđenje Radovanu Karadžiću nastavlja se 27. septembra.